naša veza sa Bogom nije u zavisnosti od vremena koje nam je na raspolaganju, upravo zato što smo mi čitavim svojim bićem povezani sa Bogom i nije stvar da mi jedan deo svoje delatnosti i svog života usmeravamo ka Bogu, a ostalo da nema nikakve veze sa Bogom, već treba da razvijamo tu svest da živimo u Gospodu i da mi koji smo u crkvi, da živimo svim svojim životom u crkvi, da je svaka naša molitva, svaki posao, svaki odnos sa bilo kojim bližnjim svojim prožet Isusom Hristom i Svetim Duhom i da sa tom svešću živimo svoje živote i onda će svako od nas i da nađe i konkretno načina da tu vezanost sa Bogom osmišljava i da je sprovodi u svojim životima i naš odnos sa našim bližnjima, sa decom ili sa porodicom ili sa bratstvom, ako je neko u manastiru, će u stvari biti istovremeno i uznošenje srca i uma ka Tvorcu.